Najbolji srpski sportista svih vremena i čovek koga niko neće skoro moći da zameni. Novak Djokovic. Ove godine je osvojio 7 turnira, uključujući i Australian Open. Pehare je podizao i na takmičenjima u Dubaju, Monte Carlu, Pekingu, Šangaju, Parizu i završnom Mastersu sezone u Londonu. Čuvao je prvu poziciju na rang listi sve do turnira u kineskoj prestonici, ali to ne treba da brine, jer će se sigurno ubrzo vratiti na tron. Godinu je završio na maestralan način, zabeležio je 24 pobjede u nizu i tako poslao jasnu poruku ostalim igračima šta ih očekuje u narednoj sezoni. Pre nekoliko dana dobio je veliko priznanje i od ITF-a. Proglašen je za najboljeg igrača u 2013. godini. Pored svega toga, naš as je učestvovao i u velikom broju humanitarnih akcija i tako pokazao kako srce ima.